Stonoteniseri Tutina su poslije punih 15 godina organizirali zvanični turnir u okviru regionalne lige A3. Pored Tutina na turniru su još učestvovali Napad Kruševac, Spin Art Kraljevo, Jezero Bovan i Viking iz Despotovca. U prvom meču su seniori Tutina u izuzetno uzbudljivom meču protiv Vikinga iz Despotovca izgubili 4-3, skoro dobijeni meč. Ipak Despotovčani su imali više živaca i od 0-2 preokrenuli rezultat na 4-3. U drugom meču se primijetio pad u igri, naročito na psihološkom planu, pa je Tutin izgubio 4-0 od ekipe Napad iz Kruševca. Domaćin sljedećeg vikenda na turniru regionalne lige A3 ovih ekipa će biti Kruševac, a stonoteniseri Tutina se nadaju boljem rezultatu od ovoga u Tutinu. Organizacija turnira u Tutinu je bila odlična, a po završetku svih mečeva organiziran je zajednički ručak.